Pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić završio je danas prvu radnu posetu Kataru, tokom koje je imao bilateralni sastanak sa emirom države Katar, šeikom Tamim bin Hamadom Al-Tanijem. To je bio njihov prvi susret, a dva lidera su razgovarala o bilateralnoj saradnji, ekonomiji, snabdevanju hranom, energetici, investicijama. Posebna tema bila je Air Srbija, budući da je prvog čoveka Katara Vučić zamolio da razmotre mogućnost da postanu strateški partner Air Srbije. Predsjednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je danas da je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić bio vizionar kada je pre 10 godina tražio da se u sporazum stavi formiranje zajednice srpskih opština, dodajući da je to nešto što danas ne mogu da odbiju ni SAD, ni Brisel, ali ni Priština i bez čega nema implementacije sporazuma. Američki ambasador u Srbiji Christopher Hill izjavio je da je bitno da se svi slože oko toga da zajednica srpskih opština mora da se formira, jer je predviđena sporazumom od pre 10 godina. Christopher Hill na panelu Budućnost EU i Zapadnog Balkana na Koponik Business Forumu izjavio je da je 10 godina veoma dug period za formiranje zajednice srpskih opština, ističući da sporazumi moraju da se poštuju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u saradnji sa nadležnim tužilaštvima uhapsili su 5 pripadnika kriminalne grupe zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili više krivičnih dela razbojništva i teška krađa, kao i nedozvoljena proizvodnja, držanje, nošenje i promet oružja i eksplozivnih materija. Sumnje se da su oni na teritorijama policijskih uprava u Somboru, Šapcu, Sremskoj Mitrovici, Valjevu, Smederevu, Jagodini, Kragujevcu i Beogradu obijali ulazna i balkonska vrata kao i prozore na kućama oštećenih, a potom iz njih odnosili vrednosti. Jubilarni 30. Koponik Business Forum otvoren je danas na Koponiku, a predsjednik organizatora Saveza ekonomista Srbije Aleksandar Vlahović je, govoreći o ključnim događajima između dva foruma, ukazao da je privreda Zapadnog Balkana lane ostvarila značajno slabije rezultate u odnosu na 2021. godinu. Istakao je da se prognoze rasta za tekuću godinu kreću u rasponu od 2,2 do 2,6%, a što se Srbije tiče, naveo je da je naša zemlja lane ostvarila rast od 2,3%, što je skoro duplo manje od projektovanog, da je industrijska proizvodnja porasla za 1,5%, dok je ukupni deficit na kraju godine iznosio svega 3,3%. Danas je počelo sprovođenje međunarodne akcije pojačane kontrole saobraćaja, koja će biti usmerena na kontrolu korišćenja sigurnosnog pojasa i načina prevoženja dece u vozilima. Akcija će trajati do nedelje 12. marta u 30 država članica organizacije ROADPOL. Saobraćajna policija dosledno će preuzimati mere prema svim licima koja za vreme vožnje u motornim vozilima ne budu koristila sigurnosne pojaseve kako na prednjim, tako i na zadnjim sedištima, kao i prema svim licima koja decu budu prevozila na nepropisan način. Podsećamo da je Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova u skladu sa programom korišćenja sredstava za finansiranje unapređenja bezbednosti saobraćaja na putevima na području opštine Stara Pazova za 2023. godinu raspisao javni poziv za podnošenje zahteva za dodelu besplatnih dečijih autosedišta, i to za decu rođenu u periodu od 1. jula do 30. septembra 2022. godine. Jedna servisna informacija, za sutra je najavljeno isključenje struje, i to u Novoj Pazovi od 9 do 12 časova zbog elektromontažnih radova. Struje u tom terminu neće imati potrošači u ulici Vladimira Rolovića, a od 12.30 do 13.30 bez struje ostaju potrošači u ulici Vojvode Stepe.
Prelazimo na sport. Reprezentaciju Srbije će na Evropskom prvenstvu vazdušnim oružjem, koje počinje sutra u Talinu, predstavljati 22 takmičara, saopšteno je iz Streljačkog saveza Srbije. Prva tri dana Evropskog prvenstva vazdušnim oružjem, koje traje do nedelje, na programu su juniorska takmičenja, a potom na scenu izlaze seniori. U poređenju sa prošlogodišnjim Evropskim prvenstvom u Hamaru, na spisku seniorske reprezentacije su dva nova imena, a među starim, dobro poznatim imenima je i Aleksandra Havran, članica Streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove. Odbojkašice Jedinstva savladale su u 19. kolu Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije Partizan FBET rezultatom 3-0. Gošćama iz Beograda nisu ostavile ni gram nade, pa su predvođene Isidorom Kockarević, Tamarom Miljević i Brankom Ticom ubedljivo trijumfovale sa 25-18, 25-18, 25-15. Sljedeću utakmicu Jedinstvo igra u Komšiluku sa ekipom Indije. Odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca izgubile su sinoć na svom terenu u okviru 19. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Njihove protivnice iz Indije su bile bolje ovog puta, ubedljivo ih pobedivši sa 3-0. Novobanovčanke nisu imale nikakve šanse s obzirom na to da su dva primača, Sara Marinković i Anđela Kukilo, bile povređene, pa samim tim ekipa nije igrala punim kapacitetom. U narednom 20. kolu Omladinac gostuje ekipi ŽOK Novi Sad u petak 10. marta. Košarkaši Dunava su izgubili u Staroj Pazovi od Zdravlja iz Leskovca rezultatom 83-78 i sebi prilično otežali položaj u borbi za opstanak u Košarkaškoj ligi Srbije, jer im je rival bio upravo jedan od direktnih konkurenata. Dunav u naredne dve utakmice također igra sa konkurentima za opstanak u ligi na gostovanju sa Čačkom i kod kuće sa Kolubarom. Zdravlje dočekuje OKK Beograd. U okviru 16. kola Srpske lige Vojvodina, Podunavac iz Belegiša je zabeležio juče pobedu na svom terenu protiv fudbalera Novosadskog Kabela i to rezultatom 2-1. Omladinac iz Novih Banovaca je za vikend pobedio u gostima ekipu Bečeja 1918 rezultatom 2-1. Fudbaleri Jedinstva iz Stare Pazove su bili uspešni u Zrenjaninu i zabeležili pobedu nad Radničkim 1-0. U okviru Vojvođanske lige Grupa Jug, Radnički iz Nove Pazove je igrao za vikend nerešeno u gostima protiv Sloge iz Temerina rezultatom 1-1. Fudbaleri Dunava iz Starih Banovaca su u Šidu pobedili Radnički rezultatom 1-0. Sutra pretežno iznad većeg dela zemlje suvo, dok se slaba kiša očekuje na severu i na jugu Srbije. Vetar slab do umeren, zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od 2 do 6, a najviša od 11 do 16 stepeni. Pratili ste vesti, zahvaljujemo vam se na pažnji i želimo prijatan ostatak večeri.